Sportske igre mladih prvi put su održane 1996. godine sa ciljem da omoguće osnovcima i srednjoškolcima učešće u organizovanim sportskim takmičenjima tokom leta. U 19 godina organizacije igara u Hrvatskoj, 5 godina u Bosni i Hercegovini i 2 godine u Srbiji, na igrama je učestvovalo preko 750.000 dece i mladih. Danas ćemo otvoriti igre za mališane, za grad Novi Sad. U sklopu ćemo turnej radosti odigrati između dve vatre i utrku na 60 metara. Pobjednici će putovati na veliko finale u Split, a pobjednici, ja se nadam da ćete i vi iz Novog Sada imati predstavnike na međunarodnom finalu u Splitu. Deci i mladima širom Srbije pružena je mogućnost da učestvuju na takmičenjima u 10 sportskih disciplina. Najuspešnijim pojedincima i ekipama obezbeđeno je putovanje na međunarodno finale u Split. Ovo je nadogradnja koja podrazumeva takmičenja kvalifikacionog karaktera, naravno u ovom trenutku, kojim se obuhvataju države bivše Jugoslavije. Tako da je ovo jedna od takmičenja gde postoji mogućnost da na osnovu rezultata na završnim turnirima se uspostavlja neka nova prijateljstva, ali ujedno se i proveri kvalitet rada u školskom sportu sa državama koji su iz našeg regiona. Igre se organizuju pod pokroviteljstvom Međunarodnog olimpijskog komiteta i Svetske fudbalske federacije. Podršku igrama daju eminentna imena iz sportskog, kulturnog i političkog života.